Dobar vam dan, poštovani gledaoci. U prethodnih pola godine pogoršala se situacija u Bosni i Hercegovini, naveo je visoki predstavnik u Bosni i Hercegovini podnoseći izvještaj pred Vijećem sigurnosti UN-a. Naglasio je da je predizborna kampanja u Bosni i Hercegovini samo pojačala negativne trendove u zemlji. Govorio je o izborima i retorici bosansko-hercegovačkih političara. Izvijestio je da nijedna stranka na općim izborima nije dobila apsolutnu većinu, te da je Komšić pobjedio Čovića, koji i sada tvrdi da su izbori nelegitimni, iako je, kako kaže, ova pobjeda bila prema pravilima kakva su važila i na izborima 2014. godine. Istakao je i da odgovorne stranke nisu bile u stanju doći do kompromisa oko amandmana na izborni zakon Bosne i Hercegovine koji bi omogućili održavanje izbora u gradu Mostaru gdje se izbori nisu održali od 2008. godine, kao da nije bilo dovoljno volje i odgovornosti političara u provedbi odluka Ustavnog suda. Centralna izborna komisija Bosne i Hercegovine potvrdila je rezultate opštih izbora u Bosni i Hercegovini održanih 7. oktobra, nakon čega počinje teći rok za sazivanje sjednica novoizabranih saziva zakonodavnih tijela Bosne i Hercegovine, Republike Srpske, Federacije Bosne i Hercegovine i kantona. Sjednicu je pratila naša kolegica Adna Mađarević. Adna. Upravo tako, Amina, danas su službeno potvrđeni rezultati oktobarskih izbora za sve, izuzev za dva mandata u entitetskim parlamentima. Naime, ono što treba reći da sada slijedi sasvim sigurno buran period kada počinje teći rok za formiranje tijela vlasti. Naime, prema zakonski određenim rokovima treba da se prvo formiraju kantonalne skupštine, zatim Narodna skupština Republike Srpske, zatim Zastupnički dom federalnog i državnog parlamenta. Ono što se zna jeste da je inauguracija novoizabranih članova predsjedništva Bosne i Hercegovine 20. novembra u Sarajevu. Kažem, dakle, potvrđeni su rezultati izuzev za dva mandata. Naime, riječ je o onim mandatima kojima je naknadno odlučivao sud Bosne i Hercegovine, tako da odlučeno je da Nina Bukelović ne može dobiti mandat u Narodnoj skupštini RS-a jer se 2016. godine izjasnila kao Srpkinja, a ove godine izjašnjava se kao Bošnjakinja. Umjesto nje CIK je mandat dodijelio predsjedniku mladih SNSD-a Denisu Šuliću. Isto tako, postoji tu, recimo, optužbe da je CIK bez zakonskog uporišta ovjerio dodatnu kompenzacijsku listu naše stranke na osnovu koje je Miomirka Melenk, koja je prvobitno dodijeljen mandat, a nije se nalazila na ovoj listi, ipak dobila mjesto u federalnom parlamentu. Ono što je u cijeloj priči sporno jeste i slučaj Gorana Opsenice iz HDZ-a Bosne i Hercegovine. Naime, CIK BiH mu je dodijelio mandat kao Srbinu, međutim, Opsenica tvrdi da je on Hrvat, te da je neko umjesto njega potpisao tu izjavu. Evo izjave predsjednika CIK BiH u vezi sa ovim slučajevima. To pitanje oko nedostajućeg kompenzacionog mandata za parlament federacije nije podobno da se ovdje objašnjava, jer ono, to objašnjenje se nalazi u odluci našoj, koja još nije pravosnažna i koja je dostavljena strankama, prema tome ne možemo je ovako komentarisati. Sve tamo piše. Šta je drugo bilo pitanje? Za Gorana Opsenicu. Pa, čovjeka koji je rekao sam. Da, mi u skladu sa zakonom primjenjujemo ono što je on i svi drugi svojeručno potpisao i ovjerio, i to je za nas merodavno. Naknadna izjavljivanja šta ko želio da bude, imali smo ti dosta situacija, se ne uvažavaju. Prema tome, on nije bio predmet spora. Odgovarajući na novinarska pitanja, predsjednik CIK BiH kazao je da je u ovom momentu rano govoriti o tome da li će se članovi CIK-a voditi podacima iz popisa 91. ili podacima iz popisa stanovništva 2013. godine, kada budu odlučivali o načinu na koji će vršiti popunu Doma naroda federalnog parlamenta. Naime, oni su ovu priču otvorili još prošle sedmice. Ono što se moglo tada čuti jeste da je većina članova Centralne izborne komisije BiH za popis iz 2013. godine. Oni uporište nalaze u izbornom zakonu BiH, iako Ustav Federacije Bosne i Hercegovine tvrdi drugačije, dakle da se moraju koristiti podaci s popisa 91. do provedbe aneksa 7 Dejtonskog mirovnog sporazuma, odnosno dok se izbjeglice raseljena lica ne vrate na prijeratna mjesta. Bilo je tu mnogo reakcija proteklih dana, između ostalih dana su reagovali iz SDP-a, naše stranke i Demokratske fronte. Oni su ukazali da ime da ukoliko se CIK BiH odluči za popis iz 2013. godine, da će to biti udar na državu, da je to nezakonita i neustavna odluka. Evo njihovih izjava. Centralna izborna komisija ima namjeru da donese odluku kojom će
osnova za izračun delegata biti popis iz 2013. godine i odluku kojom bi se prekršilo pravilo 1-1-1 zagarantovano Ustavom Federacije Bosne i Hercegovine da iz svake kantonalne skupštine u kojoj je izabran najmanje jedan predstavnik konstitutivnog naroda bude takav predstavnik i u Domu naroda. Zato im ja obećavam da ćemo sve učiniti ukoliko se to desi, da će zato i osobno, pojedinačno, krivično, pravno odgovarati, vidjet će kako i na koji način i da budu svjesni te činjenice da mi na ovom putu im nećemo ustuknuti. Sutra je sjednica Ustavnog suda koja treba da odluči o apelaciji gospođe Borine Krišto. Ja ne mogu dovoljno naglasiti koliko je važna i sudbonosna ta sutrašnja odluka Ustavnog suda koja će odrediti budućnost Bosne i Hercegovine i vratiti nas ili korak unazad ili će nas pomjeriti malo bliže Evropi. Ono što su iz CIK BiH mogle danas reći jeste da će pokušati u što kraćem periodu riješiti ovo pitanje, već dakle ove sedmice počinju novi razgovori u vezi sa problemom popune Doma naroda, a pokušat će to urati najkasnije do 30 dana, dakle od današnje objave rezultata, jer je to zakonski rok u kojem bi trebao da bude formiran Dom naroda federalnog parlamenta. Isto tako iz CIK BiH kazali su da su izborni rezultati prošli kako su oni očekivali, da nije bilo nekih većih nepravilnosti koje bi na bilo koji način mogle utjecati na izborne rezultate, te da je CIK BiH proteklom periodu bio pod brojnim pritiscima i da su mnogi pokušali da ih diskreditiraju, međutim da su ipak izbori provedeni u najboljem redu. Adna, hvala na informacijama. Poslanici Skupštine BPK Goražde održali su vanrednu sjednicu na kojoj su donijeli niz zaključaka koji se odnose na utvrđivanje eventualne odgovornosti CIK-a Bosne i Hercegovine ukoliko se za raspodjelu mandata u Domu naroda Federalnog parlamenta Bosne i Hercegovine odluče za korištenje popisa iz 2013. godine. Sve političke partije koje imaju svoje poslanike u kantonalnoj skupštini smatraju to pokušajem rušenja ustavnog poretka Bosne i Hercegovine. Iako su poslanici imali različite stavove o reakcijama na najavu CIK-a da će za dodjelu mandata u Dom naroda imati u vidu između ostaloga i popis iz 2013. svi se slažu u ocjeni da je CIK i samom najavom takvog postupanja izašao iz okvira Ustava. Generalna je ocjena da će posljedice takve odluke biti nesagledive. Eliminacija manjih kantona, stvaranje megakantona, stvaranje trećeg entiteta, nakon toga tri državice, nakon toga samoopredeljenje i raspad Bosne i Hercegovine. Ja sam uvjeren da ljudi u svojim glavama imaju te namjere. Zato su zatražili od tužilaštva da ispita moguće neustavno djelovanje CIK-a, pozivajući istovremeno i poslanike državnog parlamenta na hitnu smjenu komisije. Jedan od zaključaka je i preispitivanje odluke o izboru delegata iz ovog kantona u Dom naroda ako se bude koristio popis iz 2013. Komisija na ovaj način žestoko krši prije svega Vašingtonski sporazum iz 1994. godine, na koji se naslanja Ustav Federacije i time ona uvodi bezvlašće u Federaciji Bosne i Hercegovine i nemogućnost implementacije izbornih rezultata za koje se ona izričito zalagala. Ovdje se sada mi pribojavamo jednog tehničkog tijela kome je neko dao zadatak da pomalo zapraši i jednostavno ta prašina da nas počinje da prepada iz razloga što nam pada u oči. Važno je napomenuti da je BPK Goražde u mandatu 2014-2018 u Domu naroda Federalnog parlamenta imao 4 delegata, 3 svakog konstitutivnog naroda i jednog iz reda ostalih. Primjenom popisa iz 2013. ovaj kanton u Domu naroda imao bi samo jednog delegata iz reda bošnjačkog naroda. Nakon kriminalističke obrade u MUP-u kantona Sarajevo, Slaven Dakić, zvani Žućo, prebačen je u tužilaštvo kantona Sarajevo. Druga osoba koja je sa Dakićem bila na kriminalističkoj obradi u sarajevskoj policiji nije prebačena u kantonalno tužilaštvo. Navedene dvije osobe su sinoć sa još jednom osobom uhapšeni na području Rogatice i Sokoca. Dakića je inače na optuženičkoj klupi u slučaju Danilo Cicović, koji je jedan od 25 optuženih za krađu više od 200 automobila više milijunske vrijednosti. Postupajući tužilac će odlučiti da li će Dakića tražiti pritvor. Tokom sinoćnih hapšenja pronađeno je nekoliko ukradenih vozila, među kojima je i jedan koji je navodno viđen kada su ubijeni policajci Davor Vujinović i Adis Šepović.
Povjerenje građana Bosne i Hercegovine u policiju na kritičnom je nivou. Prema rezultatima istraživanja Centra za sigurnosne studije, više od polovine građana smatra da policija najmanje djeluje u njihovom interesu, a najviše kao sredstvo za zaštitu političkih partija. Kada je u pitanju zaštita i sigurnost građana i njihovih porodica, oni najviše vjeruju sebi pa tek onda policiji, kaže se u istraživanju. Građani Republike Srpske imaju više povjerenja u policiju nego građani Federacije BiH, što bi značilo da prethodni slučaj ubistva policajaca nije mnogo utjecao na stavove građana. Također, većina BiH građana smatra da se zapošljavanje u policijske strukture provodi putem rodbinskih i prijateljskih veza. Komparirajući zemlje Zapadnog Balkana u odnosu na Bosnu i Hercegovinu, jeste zaista zabrinjavajuća činjenica, jel, imajući u vidu da kada je u pitanju rasprostranjenost korupcije u policiji, mi se nalazimo na drugom mjestu, znači na samom vrhu ljestvice. Na osnovu 12 ispitanih institucija u BiH tužilaštva su na prvom mjestu korupcije prema mišljenju građana, a kao najkorumpiraniju policijsku jedinicu građani smatraju saobraćajnu. Najveći broj ispitanika smatra da neće doći do napretka u borbi protiv korupcije u policiji. Da je potrebno da se provedu određene hitne mjere, reforme, kako bi se doprinjelo jačoj borbi protiv korupcije. Iako je zabilježen porast povjerenja građana prema policiji za 4% u odnosu na prethodnu godinu, Bosna i Hercegovina i dalje ostaje država sa najmanjim stepenom povjerenja građana prema policiji u regionu. Novinari brojnih redakcija okupili su se ispred kluba novinara u Banjoj Luci u znak protesta s obzirom na činjenicu da je prošlo više od 2 mjeseca od pokušaja ubistva novinara Vladimira Kovačevića, a da ovaj slučaj nije riješen. Poručeno je da se neće nijemo posmatrati dok se ugrožavaju medijske slobode. Svim zakonskim sredstvima borit ćemo se za naša prava. Nećemo dozvoliti da radimo u ambijentu u kojem se osjećamo ugroženim i u kojem ne možemo istinito informisati građane. Jedna je od poruka svim nadležnim institucijama ovog entiteta koji još nisu riješili slučaj pokušaja ubistva novinara BN televizije Vladimira Kovačevića. Sam Kovačević kaže, sumnja da će ovaj slučaj biti riješen. Najbitnije je da se otkriju nalogodavci ovog napada, jer dva čovjeka koja se sumnjiče da su to izvršila su manje više nebitne. Umjesto njih mogao je biti bilo ko, a vrlo je bitno da se otkriju stvarni motivi i nalogodavci. Društvo koje ne cijeni novinare, ne cijeni demokratiju. Istraga još traje, a jedan usumnjičeni i uhapšeni nalazi se u pritvoru, dok je drugi usumnjičeni i dalje nedostupan pravosudnim organima. Tražimo od novog saziva Narodne skupštine da pokažu političku volju, predizborna obećanja, promijene krivični zakon Republike Srpske, tako da napad na novinara se tretira kao napad na službena lica, čime je zaprećene veće kazne i brže procesuiranje. Linija za pomoć novinarima u posljednje 2 godine zabilježila je 118 napada na novinare. Većina slučajeva nikada nije dobila sudski epilog. Podsjećamo, novinar Vladimir Kovačević metalnim palicama je teško pretučen 26. avgusta, a tužilaštvo je napad okarakterisalo kao pokušaj ubistva. Nakon što je Centrotrans preuzeo 11 minibus linija u općini Stari Grad, iz Grasa su poručili da su godinama spriječavani da nabave nova vozila i građanima pruže adekvatan prijevoz. U međuvremenu inspekcijskim nadzorom je utvrđeno da Centrotrans nelegalno obavlja prijevoz na ovim linijama. Gras je ostao bez vozila, a građani bez prijevoza. Iz Grasa navode kako shvataju nezadovoljstvo građana, ali da su spriječeni u nabavci minibuseva sa kojima bi pružili adekvatan prijevoz. Prije 3 godine objavljen je prvi javni tender za nabavku vozila. 4 puta to je činilo i Ministarstvo saobraćaja kantona Sarajevo, ali je do danas svaki od tendera poništen. Gras je znači u ovoj godini, 2018. godini, od 7. mjeseca raspisao tender i taj tender je isto tako poništen, jer je bile žalbe, znači 2 kompanije, gdje je opet suvlasnik ovaj gospodin koji je i vlasnik ili suvlasnik ove firme Centrotrans. Inspekcijskim nadzorima utvrđeno je da firma Centrotrans Eurolines nema odobrenje za obavljanje prijevoza na 11 linija na području opštine Stari Grad. Međutim, iz Centrotransa navode da saobraćaju na osnovu odluke Skupštine grada Sarajeva iz 90. i 91. kao i zahtjevu opštinskog vijeća da se linije na području općine Stari Grad odobre ovoj firmi. Iz ministarstva pa kažu da odobrenje prema zakonu može dati samo Ministarstvo saobraćaja kantona Sarajevo. Da bi izašli na liniju, mora imati ovjeren red vožnje crvenih kod strane ministarstva, to nemaju. Prema tome, oni su nelegalno na teritoriji kantona Sarajeva, to jest općini Starog Grada.
još uvijek nadležnost nad mrežom linija ima kanton Sarajevo, to je Ministarstvo saobraćaja. Općine nemaju tu nadležnost. Posljednja dešavanja, kako kažu i sindikata Grasa, pokazuju na dugogodišnje plansko uništavanje javnog prijevoznika. Pod ovakvim uslovima pod kojim ova firma radi doći brzu situaciju da i druge vidove saobraćaja, bez obzira što su oni sad blizu 100%, osim minibuskog saobraćaja, dođu u situaciju da nemamo ni taj saobraćaj. Komisija formirana pri Ministarstvu saobraćaja kantona Sarajevo tek treba da objavi javni poziv za uspostavljanje spornih linija. Do okončanja javnog poziva ministarstvo ima pravo uvesti novog privremenog prijevoznika, te su najavili da će to uskoro i učiniti. U Mostaru je predstavljena nova tehnologija procesiranja mješovito-komunalnog otpada. O čemu je konkretno riječ, znaju kolege u Mostaru. Adla? Riječ je zapravo o tehnologiji koja se u pojedinim gradovima u Evropskoj uniji već koristi, a koja je na svjetskom forumu u Grčkoj nagrađena zlatnom medaljom. Predstavljanje ove tehnologije u Privrednoj komori Federacije BiH pratila naša kolegica Kristina Marković. Riječ je o ekološki prihvatljivom sustavu za upravljanje otpadom. Posebno se pokazao inovativnim u zbrinjavanju kućnog otpada. Strojevi u pogonima razvrstavaju automatski otpad te proizvode biomasu koja se koristi u industriji. Prvi postupak je sterilizacija otpada. Nakon toga je potpuno automatizirano razvrstavanje otpada. Dakle, nema ljudskog rada. Nije tu čak problem ljudski rad, da budemo do kraja iskreni, nego se radi o zadnjoj generaciji senzora koji su sposobni, upravljani naravno zadnjom generacijom softvera, razdvojiti bilo koju frakciju. Najvažnije je da tehnologija sve rješava unutar pogona, tako da su stanovnici oslobođeni razvrstavanja otpada u kućanstvu. Nova tehnologija ostvaruje potpuni pristup kružnog gospodarstva uz 0% štetnih emisija u okolišu. Prihvatljivo je zato što ispunjava sve EU norme, znači sve do 2035. čak i iznad 2035. Europska unija traži da 2035. se 65% otpada ponovno iskoristi. Zasigurno jedna revolucija u zbrinjavanju otpada bez emisije CO2 sa smanjenjem troškova. Svi ovi popularno zvani zeleni u svijetu su dali pozitivne ocjene. Iako bi nova tehnologija smanjila troškove i broj radnika povezanih s preradom otpada, ujedno bi povećala potražnju za radnicima u industriji metala, plastike i biomase. Za implementaciju jednog ovakvog projekta potrebno je 12 do 18 mjeseci, ovisno o kapacitetu koji bi se instalirao. Na ovaj način zauvijek bi se eliminirala potreba za odlagalištima otpada. Amina iz Mostara, toliko. Doviđenja. Adla, hvala i doviđenje. Prvi poslovni forum na kojem učestvuju predstavnici Italije i Bosne i Hercegovine u Sarajevu trebao bi pospješiti kako ekonomske, tako i bilateralne odnose dvije zemlje. Italija je drugi komercijalni partner naše zemlje s trgovinskom razmjenom od oko 1,5 milijardi evra godišnje. U Bosni i Hercegovini danas posluje 70 registrovanih italijanskih preduzeća koja zapošljavaju više od 10.000 BH građana. Italijanske firme u Bosni i Hercegovini praktično su prisutne u svim sektorima, od metalurgije, hemije, drvne i tekstilne industrije i naravno u bankarskom sektoru. Italijanske banke praktično pokrivaju 1/3 bankarskog tržišta u Bosni i Hercegovini. Italijani, jednako kao i Nijemci, kao Austrijanci, uviđaju da postoje ovdje određeni resursi koji je bolje doći tu, pa da kažem pretvarati u proizvode nego voziti resurse u Italiju, mislim konkretno na drvo. Zajedničkom saradnjom otvorene su mogućnosti za veći plasman proizvoda na svjetsko tržište, a povećanje broja radnih mjesta ostavlja nadu da će se smanjiti odlazak ljudi iz BiH. Zainteresovani ste ljudi za rad kod nas je doista velika. Trenutno imamo negdje oko 4000 aplikacija u našem Human Resource Departmentu. Izazov nove vlade sada će biti poboljšanje, odnosno radna reforma i poboljšanje poslovne klime i naravno poboljšanje investicija i kada su u pitanju italijanske kompanije. Razmjena mišljenja na poslovnom forumu doprinijeće, kažu, jačanju ekonomije, što je za BiH posebno bitno u periodu kada je sve bliže Evropskoj uniji. Završena je još jedna redovna sjednica Biskupske konferencije Bosne i Hercegovine u Sarajevu, bila je obilježena kritiziranjem politike i porukama upućenim vlastima. Biskupi su se osvrnuli na trenutnu društveno-političku stvarnost, posebno razmatrajući implementaciju izbornih rezultata. Kada je riječ o tome koji popis stanovništva je relevantan, ona iz 2013. ili 1991. godine, predsjednik Biskupske konferencije kaže:
Aneks 7 nije proveden, nažalost. To znači nije ostvaren stvarni povratak ljudi koji žele i koji mogu, jer je bilo puno obstrukcija. Mora se uzeti današnja stvarnost. Mi ne možemo bježati od današnje stvarnosti, onakva kakva jest. I dakle, oni koji su zapravo, sad kako će izborna komisija to rješavati, nije moje nadležnost. Kada je riječ o odlasku mladih iz Bosne i Hercegovine, crkva je obavezna da vodi pastoral da se mladi formiraju, a društvo, politika i država moraju pomoći mladima da zavole biti u svojoj zemlji i da svoj život organiziraju ovdje, rekao je kardinal. Mi ne možemo mladima obećavati ni posao, međutim, prevažno je stvarati pozitivnu klimu da mladima se ne ogadi ova zemlja, nego da vole u njoj biti. Jadna država koja ne voli svoje građane. Biskupi su, između ostalog, razmatrajući imigrantsku krizu u našoj zemlji, pozvali sve mjerodavne strukture vlasti da pronađu najbolja rješenja. Ukazali su i na potrebu donošenja pravednog zakona o restituciji i denacionalizaciji imovine oduzete nakon Drugog svjetskog rata. I ove godine će drugi put biti održan Marš mira Srebrenica Odžak Vukovar. Slikom ćemo do Tuzle. Dino, izvoli. Dobro večer, Mina iz Tuzle. Uz poruku da se zločini nikada i nikome ne ponove, i ove godine će drugi put biti održan Marš mira Srebrenica Odžak Vukovar. Cilj organizacije marša je odavanje počasti žrtvama Vukovara na 27. godišnjicu stradanja ovog grada u Domovinskom ratu. Ovogodišnji učesnici Marša mira Srebrenica Odžak Vukovar na put od 340 km planiraju krenuti u nedjelju 11. novembra iz Memorijalnog centra Potočari u Srebrenici. U Vukovar bi trebali stići 18. novembra. Među učesnicima su i oni koji su preživjeli genocid u Srebrenici. Vukovar i Srebrenica imaju zajedničku tugu, zajednički haos koji je zadesio da su izginuli nevini ljudi i djeca i stari i mladi. I zato sam odlučio da idem za Vukovar. Nosilac aktivnosti oko marša je koordinacija boračkih udruženja Tuzlanskog kantona. S tim da će na sam dan obilježavanja žrtve Vukovara u nedjelju 18. novembra doći određen broj pripadnika boračke populacije iz Podrinja, da se priključi nama i da zajednički odamo počast šetnjom od bolnice Vukovar do groblja na kojem su pokopane žrtve Vukovara. Sam prolaz od Srebrenice do Vukovara ne može da zaobiđe Tuzlanski kanton i mi kao boračke organizacije zajedno sa svojim nižim nivoima organizovanja, organizacijama uzimamo učešće u svemu ovome. Marš mira Srebrenica Odžak Vukovar ima i značaj u povezivanju ovih gradova kao i odavanju počasti žrtvama svih zločina na ovim prostorima. A u Tuzli do 9. oktobra traje treći festival premijera. Organizator je kao i prethodnih godina Teatar Kabare Tuzla. U okviru drugog dijela festivala bit će obilježeno i 50 godina umjetničkog rada pjesnika za djecu i književnika Šime Ješića. Festival je otvorila premijera predstave Pisma ocu Franca Kafke u režiji Damira Altubabića, čime je ujedno započela 17. teatarska sezona TKTA. Završni dio festivala u potpunosti je posvećen Tuzlaku Šimi Ješiću, koji se tokom 50 godina svog umjetničkog stvaralaštva uglavnom bavio dječjom književnošću. U četvrtak na večer je u 19:30 književno veče posvećeno Šimi Ješiću i glavni, dakle, događaj ovog festivala jeste premijera koja se u ovo doba dok traje festival priprema za premijerno izvođenje i za završnicu trećeg festivala premijera. Riječ je o predstavi iz Mislionica u selu Pričevac. Šimo Ješić je jedan od najplodonosnijih dječjih književnika u našem regionu. Dobitnik je mnoštva nagrada, ali kaže da mu je životna nagrada to što ima privilegiju da ne mora odrasti. Imam utisak da mi je taj svijet zapravo taj svijet u kome ja živim, a da je ovaj u kome se sve to događa nekako paralelno usputan. Predstava iz Mislionica u selu Pričevac, iako je prvenstveno namijenjena djeci, zasigurno će i odrasle potaknuti na razmišljanje. Tekst nudi mnogo, mnogo mogućnosti da je izuzetno bajkovit i počnemo da pričamo neku priču koja zaista ima veze sa dječjom maštom, sa dječjom fantazijom, sa svijetom djece, svijetom odrastanja, svijetom onog kada smo već odrasli, ali zapravo tražimo to dijete u sebi.
Premijera predstave iz Mislionica u selu Pričovac bit će izvedena u petak na sceni Teatar Kabarea Tuzla, a zbog velikog interesa publike već naredni dan uslijedit će i njena prva repriza. A mi na toliko iz Tuzle. Do četvrtka, doviđenja. Dino, hvala i doviđenja. Dokumentarni film Udruženja Reakcija Ratna bolnica Dobrinja večeras će nakon sarajevske premijere biti prikazan u Radničkom domu u Varešu. Film rađen u koprodukciji sa Federalnom televizijom govori o stvaranju bolnice u nekadašnjem sarajevskom olimpijskom naselju Dobrinja tokom proteklog rata. Film pripovijeda ne samo nesvakidašnju priču o pretvaranju jedne ambulante u pravu bolnicu, već i o humanosti, upornosti i svakodnevnoj borbi za očuvanje ljudskog dostojanstva i iznad svega ljudskog života. Variška projekcija zakazana je za 19 sati. I slijedi prognoza vremena. Sutra u Bosni i Hercegovini postepen razvoj oblačnosti sa juga. Prije podne u Bosni će biti dosta magle. U poslijepodnevnim satima slaba kiša je moguća u Hercegovini i jugozapadu Bosne. Najniža jutarnja temperatura od 5 do 10, na jugu zemlje do 13, a najviša dnevna od 14 do 20 stepeni. U četvrtak u Bosni i Hercegovini mala do umjerena na oblaka. U petak većinom umjerena na oblaka. U emisiji toliko, vama hvala na pažnji, doviđenja.